Iako nova vlast u Crnoj Gori još nije ni konstituisana, a odlazeća već nedeljama panično vodi kampanju, ne bi li se redovni popis stanovništva koji treba da se održi tokom 2021. godine na svaki način odložio. Najviše polemike u javnosti za sada je izazvala inicijativa nevladine organizacije bliske odlazećem režimu, Centar za demokratsku tranziciju, koja je od vlasti zatražila da se prilikom predstojećeg sprovođenja popisa stanovništva ne prikupljaju podaci o nacionalnoj i religijskoj pripadnosti kao i o jeziku. Ovu inicijativu već je podržala i jedna parlamentarna stranka SDP Ranka Krivokapića, čiji je funkcioner Ivan Vujović izrazio bojazan da bi popis mogao pomoći procesu pretvaranja Crne Gore iz građanske u nekakvu srpsku državu, a tu je i poruka Državnog zavoda za statistiku Monstat, koji je mišljenja da odlaganje popisa zbog korone ne bi bio izuzetak. Predlog Centra za demokratsku tranziciju da se prilikom popisa stanovništva planiranog za narednu godinu ne prikupljaju ovi podaci o nacionalnoj, religijskoj pripadnosti i jeziku nije prihvatljiv mandataru Zdravku Krivokapiću, saopšteno je iz njegovog ekspertskog tima. Iz Krivokapićevog tima su saopštili da je popis relativno prost statistički postupak kojim se više nikada, kako su naveli, ne sme manipulisati u političke svrhe. Smatraju nekorisnim da se, kako kažu, u ovom istorijskom trenutku za Crnu Goru traže rešenja koja nikada nisu predlagana za vladavine Demokratske partije socijalista Mila Đukanovića. Ako bi postupila po ovom predlogu, Crna Gora bi predstavljala redak izuzetak u Evropi, a statistiku, nauku lišila bi vrednosti podataka. Još gore, tim činom bila bi direktno ugrožena prava manjinskih naroda i manjinskih religijskih zajednica, dok bi institut afirmativne akcije u potpunosti izgubio smisao, rezultirajući potencijalnom destabilizacijom i nezadovoljstvom, naveli su iz ekspertskog tima Krivokapića.